U ambulanti Radanovac radit će dr. Gordana Bošnjak i dr. Ivana Adžić, dok će u ambulanti Hajdukovo raditi dr. Čila Feher do 7. decembra, koja će od 10. do 14. decembra biti na godišnjem odmoru. Do 10. decembra neće raditi dr. Zorica Karas, a od 11. ona će pružati zdravstvene usluge u ambulanti Ogranak 6 na Segedinskom putu. Dečije odeljenje ove ambulante biće privremeno preseljeno u dečiji dispanzer, a laboratorija neće raditi do daljnjeg. Pacijenti koji treba da izvade krv ovu zdravstvenu uslugu moći će da obave u Zavodu za javno zdravlje, dok će rezultate moći da podignu u opštoj bolnici, a rezultate mikrobiologije u Zavodu za javno zdravlje. Danas od 5.12. ambulanta na Paliću neće raditi zbog sanacije krova. Predviđa se da će raditi najmanje nedelju dana, tako da će lekari biti raspoređeni u ambulanti u Radanovcu, doktorica Bošnjak i doktorica Adžić, doktorica Karas će raditi u ambulanti u Ogranku 6, a doktorica Feher će raditi u ambulanti u Hajdukovu. Dispanzer, u stvari dečija ambulanta, neće raditi, oni će biti preraspoređeni u dispanzeru. I laboratorija će se isto raditi u higijenskom, gdje će se moći podizati njihove rezultate.